Ono što će ulicu kralja Petra I. Oslobodioca u Brodu u narednom periodu učiniti dostojnom tog kraljevskog imena je novi trotoar, koji će najviše biti na usluzi pješacima i biciklistima. Zbog izgradnje vodovodne linije u ovoj ulici postojeći trotoar je gotovo uništen, navodi načelnik opštine Brod Ilija Jovičić, koji ističe da je opština odlučila da isfinansira sredstva za novi trotoar. Radi se o jednoj savremenoj stazi koja će biti i za biciklička staza i pješačka staza i bit će to jedno sjajno rješenje za kuće koje se nalaze i za domaćine i za sve nas koji se nalaze u ovoj ulici. Moje zadovoljstvo je veliko što smo uspjeli da obezvidimo i sredstva iz vlastitih izvora i da uradimo ovu biciklističko-pješačku stazu. Ova pješačko-biciklistička staza biće širine oko 3 metra, a opština je već omogućila pristup prostoru za izvođenje radova, a riješena je i neophodna dokumentacija, navode iz građevinskog preduzeća Planum DOO iz Teslića. Oni navode da je ovaj građevinski projekat od velikog značaja jer se nalazi na magistralnom putu Brod-Odžak. Ovo je jedan u niz ugovora koji smo potpisali sa predstavnicima opštine Brod, dio ugovora smo do sada već izveli. Što se tiče ovog ugovora, za par dana bit ćemo uvedeni u posao i predmetne radove ćemo izvesti u predviđenim rokovima. Potpisnici ugovora navode da je rok za izradu ovog trotoara, koji će biti pješačko-biciklistička staza, oko 30 radnih dana. Navode da će vrijednost ovih radova iznositi 127.000 konvertibilnih maraka. Dužina ovog trotoara bit će oko 1017 metara.